Pored televizora, računara, monitora, veš mašina, najbrojniji uređaji koji stižu u set reciklažu su frižideri i zamrzivači. Tako da i najveći deo tretmana električne i elektronske opreme koje stižu u našu fabriku otpada na reciklažu frižidera i rashladnih uređaja. Sa aspekta životne sredine i zaštite životne sredine, reciklaža ovih uređaja je jako bitna, zato što frižideri i zamrzivači u sebi sadrže freon koji u značajnoj meri može ugroziti ozonski omotač, pa je potrebno da se on izdvoji iz frižidera na odgovarajući način i nakon toga skladišti. Takođe, u frižiderima se može naći i ulje iz motora koje, ukoliko se frižideri ne tretiraju na pravi način, može doći u kontakt sa zemljištem i samim tim kontaminirati zemljište i ući u lanac ishrane životinja, a da pritom sadrži veoma štetne materije koje mogu ugroziti zdravlje. Takođe, i poliuretanska pena se izdvaja iz frižidera i jako je bitno da se ona skladišti, a nakon toga je tretira na pravi način.